Evo, velika pobjeda danas protiv pa jedne isplanirane ekipe Toška. Kako su vaši komentari u takmici? Na našu sreću otvorili smo dobru utakmicu. Rano došlo do pogotka, uspostavili svoju igru i to je dalo rezultat. Dva gola na današnjoj utakmici. Zadovoljan sam, ali ja svega da pohvalim svoje saigrače. Bez njih to ne bi bilo moguće. Naredno kolo, jedan kantonalni derbi, gostovanje u Gračanici. Šta očekujete? Pa kantonalni derbi, sam ste rekli. Mislim, Brasto izjelo juče 3 boda u Bihaću. Mislim da će to biti teška utakmica, izuzetno. Oni domaćinska ekipa. Igra imaju dosta imaju iskusnih igrača i mislim, idemo na 3 boda, pa korak u korak. Hvala.